prvenstvo na dobrodošao Velež. Možeš nam reći koje su tvoje prve impresije o klubu, o navijačima i o historiji kluba? Hvala puno na dobrodošlici. Što se tiče Veleža, klub s ogromnom tradicijom, s velikim brojem navijača, kako u Mostaru, tako i u cijeloj Evropi i svijetu. Sretan sam što sam tu i jedva čekam da pokažem. Igrao u Premier ligu, koliko su upoznan s kvalitetima sada već svojih sa igrača? Pa tu je osa ekipe veoma dugo zajedno, što je naravno vrlo pozitivno. I znam se tu sa dosta momaka i privatno i jedva čekam da upoznam Mostar. Koje su ambicije u nastavku sezone i takmičenja u kupu? Pa sigurno da su ambicije vrlo visoke, želimo sigurno da uđemo u Evropu i da ponovimo možda prošlu godinu koja je bila jako euforična u Mostaru. Hvala.